Tokom polemike u emisiji Izbor potrčaka o tome što je Nenad Aleksić Ša osvojio prvo mesto na izboru za najbeskrupuloznijeg zadrugara od strane publike, reper je negirao da mu je Jelena Batos bivša devojka. "Nije mi bivša devojka", odgovorio je reper. "Kako nije? Rekla je da si hteo u Švedsku kod nje", pitao je Milan. "Da, ljubio sam se sa njom. Više smo prijatelji. Ne bih rekao da mi je bivša devojka. Ljubili smo se jednom", istakao je Ša.